Povodom 100-godišnjice okupacije Gabrijele D'Annunzio grada Rijeke, naš muzej organizirao je izložbu nazvanu D'Annunzieva mučenica Holokausta di D'Annunzio. Ova izložba zapravo je umetnuta u stalni postav Pomorskog i povijesnog muzeja na prvom katu Guvernerove palače, s obzirom da je i Gabriele D'Annunzio tijekom 16 mjeseci koliko je vladao Rijekom boravio upravo u ovoj zgradi i zapravo se nekako sam umetnuo u tu zgradu. Izložba D'Annunzieva mučenica zapravo obuhvaća razdoblje od kraja Prvog svjetskog rata, dakle kraja 1918. godine, kada se između ostalog događa i raspad Austro-Ugarske i kada konačno Italija dobiva šansu da se objedini i da zapravo proširi svoj teritorij i na istočnu obalu Jadrana, na Dalmaciju, a time se pojavljuje i ideja da Rijeka postane talijanski grad. Ovu izložbu smo zato prikazali kroz perspektivu grada Rijeke kao žene koja se osvaja, ali isto tako i kao perspektivu, odnosno pogled na domovinu, bilo Italiju, bilo buduću Jugoslaviju, bilo Hrvatsku kao ženu koja je na neki način mučenica, odnosno junakinja u ratu. Izložba započinje dakle, sa ovom skulpturom koja prikazuje Italiju kao ratnicu koja je konačno u Prvom svjetskom ratu uspjela ubiti dvoglavog austrijskog, odnosno habsburškog orla. Taj isti dvoglavi orao, odnosno dvoglavi orao koji je bio simbol grada Rijeke, odnosno korpusa separatuma unutar habsburške monarhije i koji se nalazio na gradskom tornju. Kada su došli D'Annunzijevi vojnici, jedna od prvih njihovih akcija bilo je odrezati jednu od glava dvoglavom orlu i na taj način učiniti simbolički prekid sa Austro-Ugarskom. Ova izložba ima zapravo dva pravca, jedan je povjesničarsko-umjetnički, a drugi je povjesničarski. U povijesnoj perspektivi zapravo pričamo o Rijeci, odnosno o tome što se u Rijeci dogodilo za vrijeme D'Annunzia, gledajući je kao mučenički grad, a druga perspektiva, ova sa strane povijesti i umjetnosti, prikazuje zapravo djela neka od djela talijanskih futurista u kojem se isto tako domovina ili grad Rijeka prikazuje kao žena koju treba osvojiti, ali isto tako i njihovu vezanost u iredentistički pokret. Tako da jedna od prvih djela u kojem se zapravo pokazuje ono što Italija želi postići tijekom Prvog svjetskog rata je ovaj kolaž Filippa Tomasa Marinettija u kojem je zapravo pokazano sve ono što je Italija htjela osvojiti tijekom Prvog svjetskog rata, Trst, Rijeku, Zadar, cijelu zapravo istočnu obalu Jadrana i uništiti Austro-Ugarsku. Ti isti zapravo futuristi, ne isti, ali neki od njih došli su i s D'Annunziom u Rijeku i zapravo su ovdje imali jedan vrlo snažan pokret koji se okupljao između ostalog i u društvu koje se zvalo Yoga. Oni su izdavali svoj časopis koji se zvao La Testa di Ferro i u njemu je bilo prilično avangardnih ideja. Neke su bile i izuzetno lijevo orijentirane, ali među njima je djelovala i jedna grupa, odnosno jedna žena koja se zalagala za ravnopravnost žena i muškaraca, tim više što
u Italiji zapravo žene još uvijek početkom 20. stoljeća nemaju političkog prava. Ta žena koja je zapravo objavljivala svoje članke u La Testa di Ferro pod nadimkom Fiammetta, zvala se Margherita Kenner Soci. Ona je zapravo se zalagala da sve žene u Italiji se ugledaju na liječenke koje su velikim dijelom stale na stranu D'Annunzia, nalazeći na neki način u toj formi put do vlastite emancipacije. Inače, što se tiče žena Rijeke, one su bile zapravo u prilično boljem položaju u odnosu na recimo Talijanke koje su u velikom broju pohrlile u Rijeku s D'Annunzijem, jer su žene Rijeke već zapravo od početka 20. stoljeća imale pravo glasa, naravno ukoliko su bile dovoljno imućene da pređu određeni cenzus, a isto tako ono što je bilo zanimljivo da je zapravo još prema Ugarskom zakonu u Rijeci bila mogućnost rastave braka, što je mnogim ženama davalo pravo da se oslobode nekih brakova, odnosno veza u koje možda nisu dobrovoljno došle. Mnogi su Talijani iskoristili tu priliku i došli za vrijeme D'Annunzia ovdje u Rijeku kako bi upravo se rastali od svojih neželjenih bračnih drugova. Kad govorimo o mučenici, onda na neki način i ovu zgradu Guvernerovu palaču gledamo kao mučenicu. Ona je naime, s obzirom da je bila rezidencija Gabriela D'Annunzia tijekom njegovih 16 mjeseci vladala u Rijeci i zapravo u onoj završnoj fazi tijekom Božića 1920. Bila uništena, dijelom uništena, jer je službena talijanska vlada poslala na D'Annunzia vojsku kako bi ga konačno potjerali iz zgrade, odnosno iz samog grada, i između ostalog bombardirali su i Guvernerovu palaču koja je na jednom dijelu bila oštećena, a i to bombardiranje je zapravo natjeralo D'Annunzia da konačno napusti Rijeku, da shvati koliko je uzaludna njegova iluzija o nekakvoj planerskom namjesništvu koje je htio ovdje osnovati u Italiji. Gabriele D'Annunzio napustio Rijeku u siječnju 1921. a zgrada Guvernerove palače obnovljena je tek nešto kasnije i zapravo tek kada je Rijeka doista postala talijanski grad negdje krajem 20. godina 20. stoljeća. Kroz ovu izložbu smo zapravo gledali i promatrali zapravo i odnos D'Annunzia prema ženi. D'Annunzio je bio poznat po tome da je imao veliki broj ljubavi, veliki broj ljubavnica i mnoge od njih su zapravo pale na njegov šarm. Bilo je poznato da je D'Annunzio imao izuzetnu karizmu, znao je riječima zapravo očarati žene, ali ne samo žene nego i mase, i upravo je ovdje u Guvernerove palače, odnosno s balkona Guvernerove palače održao nekoliko stotine svojih govora javnih, obraćajući se ljudima Rijeke i zapravo na taj način uveo jedan novi način komunikacije između političkog vođe i samog naroda, odnosno same mase ljudi, i ta je praksa onda preuzeta od svih sljedećih velikih lidera i diktatora 20. stoljeća. Osim toga, D'Annunzio je bio i poznat po tome da je znao napraviti dobru samopromociju i ujedno kroz
propagandu vlastitog života, ali i kroz te svoje osvajačke pohode, ne samo ove ratne, nego i osvajanjem mnogih zanimljivih i uspješnih žena. Među njima je bila i Isadora Duncan, koja je njihovu vezu opisala kao jednu veliku zabludu, koja žena postaje svjesna tek kad je D'Annunzio napušta i kad se onako sa nebeskih visina dobro prizemlji i padne na polje. Jednako tako D'Annunzio se ponio i prema gradu Rijeci, koji kad je napustio, zapravo napustio jedan razoreni i uništeni grad koji više nikad nije sličio na ono što je nekad bio prije toga, jedna kozmopolitska sredina gdje su zapravo, koja je imala perspektivu rasta i ekonomskog, ali i kao jedna multinacionalna sredina. Nakon odlaska D'Annunzia to više nije bilo moguće, zato što je upravo D'Annunzio dao prevagu, omogućio prevagu isključivo u odnosu na sve druge i zapravo uveo jednu izuzetno nacionalističku politiku i omogućio zapravo da 1924. Rijeka postane jedan periferni talijanski grad. Jedna od D'Annunzievih ljubavnica, odnosno službena pratiteljica D'Annunzia ovdje u Guvernerovoj palači, bila je Luisa Bacara, koja je zapravo bila poznata talijanska pijanistica i ona je često dolazila u Guvernerovu palaču, a ovdje je održala i nekoliko svojih koncerata. Inače bila je i politička pobornica D'Annunzia i jako je puno agitirala za njegovu političku misiju, odnosno ideju talijanske Rijeke. Dakle, nakon Prvog svjetskog rata doista je bila neizvjesna situacija što će se dogoditi sa Rijekom. Bilo je puno solucija. Jedan od prijedloga bilo je da Rijeka postane neka vrsta jastup države između Kraljevine Italije i Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Lokalni Italijani, dakle riječki Italijani Fiumani, nisu bili suglasni s tim i o tome govori i ova karikatura koja je bila objavljena u talijanskom dnevniku La Vedetta d'Italia koja se izdavala u Rijeci. Iako se čini da zapravo cijela ta priča, odnosno epizoda D'Annunzia u Rijeci bila nešto avangardno, glamurozno i da mnogi će reći da se ovdje odvijala nekakva revolucija koja je trebala donijeti bolji poredak u svijetu. Iza svega toga, iza sve te propagande stajao je zapravo jedan nacionalistički, šovinistički pokret koji je se zalagao za veliku Italiju, a ispod toga su zapravo bile manipulacije ljudima, lokalnim ljudima, koji su, s obzirom da je D'Annunzio dok je vladao Rijekom nije imao službenu potporu talijanske vlade, Rijeka bila u izolaciji i gospodarskoj blokadi, ljudi su zapravo ovdje gladovali, a velika manipulacija pravljena je sa djecom, sa riječkom djecom, gdje je D'Annunzio iskoristio i tu situaciju u svoju korist i djeca su onda slana u talijanske gradove na par mjeseci, recimo u Genovu, Milano, kako bi zapravo preživjeli, kako bi se
kako bi se oporavili nakon mjeseci gladovanja u Rijeci koja je bila pod gospodarskom blokadom i preživljavala od pomoći Crvenog križa. Drugu sliku Rijeke, onu hrvatske perspektive, zapravo nam pokazuje Zora Blažić. Ona je tada bila mlada djevojka od svojih 20-ak godina koja je živjela zajedno sa svojom obitelji u stanu na Fimari i vodila dnevnik o tim danima s kraja Prvog svjetskog rata i sve do početka 21. I zapravo je opisala kako je bilo živjeti u Rijeci koja je bila pod ekonomskom blokadom, ali isto tako i sve nepravde, odnosno terore koji su Fiumani, Talijanaši radili prema Hrvatima osobito, pa je tako recimo obitelj Zore Blažić imala trgovinu koju su Talijanaši odmah porazbijali su im izloge, zatim su im oduzeli pravo da obavljaju svoju aktivnost, odnosno nisu mogli više držati trgovinu i obitelj se izdržavala zahvaljujući nekakvim snalaženjima i zapravo krajnji cilj je Talijanaša bio da primoraju sve Hrvate, odnosno sve one koji se nisu suglasili sa time da Rijeka bude talijanska, da ih primoraju da se isele iz grada, da zapravo presele na Sušak koji je bio drugi grad, odnosno grad u sklopu Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. D'Annunzio je zapravo znao kolika je moć fotografije i propagande i zapravo tijekom svog boravka ovdje u Guvernerovoj palači imao je jako puno delegacija i privatnih posjeta i onih službenih i sve te posjete su bilježene na fotografijama. Najčešće su se audijencije fotografirale ili u dvorištu, odnosno u parku Guvernerove palače ili ovdje na samom ulazu i vrlo često nalazimo D'Annunzio u jednoj potpuno opuštenoj atmosferi. On je imao nekoliko svojih osobnih fotografa koji su zabilježili zapravo sve te trenutke i cijeli taj fond fotografski nalazi se u arhivu, Riječkom arhivu u zakladi Vittoriale degli Italiani na Lago di Garda. D'Annunzio je za sobom ostavio jednu razorenu Rijeku. Srušeni su na Božić 1920. svi mostovi na Riječini. Grad je bio, mnoge zgrade su bile bombardirane od strane talijanske službene vojske koja je nastojala potjerati D'Annunzia i njegove vojnike iz grada, ali ono što je zapravo bilo najgore, uništena je ta kozmopolitska, multietnička struktura grada Rijeke koja se nikad više nakon toga nije uspjela obnoviti. Nakon D'Annunzia zapravo Rijeka ostaje jedan mučenički grad, ali ne onaj iz njegove retorike koji mora postati talijanski grad, nego onaj koji je zapravo upravo zbog tog nametanja isključivo talijanskog identiteta i prevage talijanskoj nacije unutar grada Rijeke izgubio svoju osnovu otvorenosti, kozmopolitizma i suživota na kojem se temeljio stoljećima.